Franje Radulović je rođen 1985. godine u Nišu. Do odlaska u inostranstvo bio je učenik Dejana Mihajlovića, održao stotine koncerata, osvojio brojna priznanja, među kojima Oktobarsku nagradu Beograda za stvaralaštvo mladih i nagradu Talenti godine Ministarstva prosvete, a na međunarodnoj sceni prve i specijalne nagrade u Strezi, Češkoj, Litvani, Poljskoj i Francuskoj. Godine 1998. započeo je studije na Visokoj školi za muziku u Saarbrückenu, a od 1999. studira i na Fakultetu muzičke umjetnosti u Beogradu. Sa 14 godina, septembra 2000. godine, primljen je na Visoki nacionalni konzervatorijum za muziku u Parizu. Studije je nastavio u Nemačkoj na Sarskoj visokoj školi za muziku i pozorište u Saarbrückenu. Redovno pohađa postdiplomske studije na Akademiji Walter Stauffe u Kremoni. Ovaj skroman, učtiv i predusretljiv Nišlije, srpski virtuoz na violini, danas živi u Parizu, jedan je od najpoznatijih svjetskih umjetnika na ovom instrumentu. Osvajač je najprestižnijih evropskih muzičkih nagrada. Nastupao je sa najvećim muzičkim imenima današnjice u gotovo svim svjetskim koncertnim dvoranama. Obišao je nekoliko puta planetu, a njegovo ime sa najdubljim respektom izgovaraju u muzičkim krugovima od New Yorka do Tokija. Na predlog Fakulteta umjetnosti u Nišu, Senat Niškog univerziteta jednoglasno je usvojio predlog za najviše priznanje. Počasni doktor Univerziteta u Nišu, kojemu je dodijeljeno 4. juna 2013. godine. Ovaj umjetnik Niš i Srbiju ne zaboravlja. U svim intervjuima, na bilo kom jeziku, on ističe svoju porodicu kao najvažniju za svoj uspjeh, vaspitanje i opštu životnu radost, ali nikada ne zaboravlja da pomene i svoj rodni Niš. Čak na svom repertoaru ima kompozicije specijalno aranžirane, a zasnovane na temama i motivima naše tradicije. Podiže publiku na noge uz Srpska kola ili Nišku banju, koja je, zahvaljujući Nemanji, postala jedna od najzastupljenijih kompozicija na repertoaru mnogih vokalnih i instrumentalnih ansambala širom sveta. Jedinstveno je interpretirajući, jednako posvećeno kao i najzahtevnije kompozicije najznačajnijih kompozitora klasične literature svetske kulturne baštine. Nemanja Radulović je neizmjernu ljubav prema violini pretvorio u interpretaciju kakvu može priuštiti samo istinski virtuoz. Svojim vanserijskim talentom i harizmom u muziciranju na violini u velikoj meri inspiriše mlade ljude u Nišu i Srbiji, koji takvom čovjeku vide uzor i na pravi način oformljuju sopstveni stvaralački senzibilitet.